أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ukratko sam spomenuo u vezi spletki i dešavanja šta se desilo poslije migracije poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu i zbog čega se znači desila bitka na Bedru. I sada ću ukratko da također spomenem neke bitke koje su se ili situacije desile prije bitke na Bedru i također kako su se nevjernici iz Mekke pripremali za tu borbu. Ekspedicija Hazreti Hamze radijallahu anhu koja je se desila u Ramazanu prvoj godini posle hidžre. Tu ekspediciju je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Seful Bahar se zove ta ekspedicija. Ebu Mrsa radijallahu anhu je nosio znači bijelu zastavu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao i u toku znači Ramazana. I Hazreti Hamza poslanikov amidža znači Hamza Abdul Mutalib radijallahu anhu je bio kao vodič ove ekspedicije. 13 muhadžira je išlo s njim i oni su došli znači do Crvenog mora, obale i sreli su karavan Ebu Džehela koji se vraćao iz Sirije. A to mjesto je bilo oko 240 km udaljeno od Medine. Zanabatul Iz je se zvalo bunar tu i zbog toga Iz se zvala to mjesto. Benu Solen se tu pleme znači nalazilo, tuda su karavani iz Sirije prolazili i znači oba dvije strane su se poredali kao da će da se bore i bilo je vrlo znači blizu da se borba desi, ali glavni neki poglavica je ih smirio i oni su se znači otišli svojim putem. Ekspedicija Ubejda bin Harisa u toku mjeseca Šavala u prvoj znači poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Ubejdu bin Harisa radijallahu anhu sa 16 muhadžira i oni su tu znači sreli Ebu Sufjana i 200 njegovih ljudi i oni su se gađali sa znači strijelama nekoliko, ali nije bila prava borba. Hazreti Sad bin Ebi Waqqas radijallahu anhu je bio prva osoba koja je znači ispalila strijelu. I prije toga znači da se ispaljuju strijele, to se nije desilo. Znači to je prvi put kada su se muslimani i nevjernici suprotstavili. I znači ovo je u islamskoj historiji prva strijela ispaljena i Hazreti Sad radijallahu anhu je bio uvijek ponosan na to. Poslije ovoga oni su se vratili ili otišli svojim putem. Senijetul Mara se nalazi na sjeveroistoku od grada Rabi
55 kilometara i od Medine je udaljeno preko 200 kilometara. Posle ekspedicija Hazreti Sad bin Ebi Vekas, znači u prvoj godini poslije hidžre, neki govore da je to bilo u drugoj hidžretskoj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Sada bin Ebi Vakasa kao vođu 20 znači osoba i rekao im je da ne smiju proći dolinu Harar, znači iza. I oni su znači putovali pješke i nisu putovali u toku dana, oni su se znači krili po danu i dok nisu stigli u Harar. Njihov znači cilj je bio da zaustave kurešijski karavan, ali kad su stigli u to mjesto saznali su da je taj karavan već prošao prije na dan i onda su znači se vratili nazad u Medinu. U vezi Harar je zapisano da imaju vode koje imaju kao glasan zvuk kad teku. Harar je znači blizu regiona Hidžaz. Gazva Gadan ili borba koja se desila u Saferu drugoj hidžretskoj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo sa 60 ili 70 muhadžira. Ibn Sad, historičar, kaže da je to bila prva ekspedicija u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učestvovao. Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu je postavljen za kao glavnog u Medini od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok je on znači odsutan. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u to mjesto, to je bio cilj da zaustave karavan Kurešija, ali također dok je prije nego što su oni došli, karavan je znači prošao. Mahši bin Amar Zahri, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio znači ugovor mira, on je bio poglavica plemena. Tu je bilo, znači glasilo je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće napasti Benu Zahra, niti da će Benu Zamra napadati ili biti u bilo kakvoj opoziciji protiv poslanika i muslimana sallallahu alejhi ve sellem i također da neće znači se pomagati drugima protiv muslimana. I onda poslanik je boravio 15 dana izvan Medine tad. U vezi Vadan je znači zabilježeno da je to mjesto između Mekke i Medine. 13 kilometara udaljeno od mezara poslanikove sallallahu alejhi ve sellem majke i 100 kilometara je od Džufa udaljeno. Spominjem znači imena ovih mjesta jer neki Ahmedi koji idu na umru žele da odu, znači da posjete ova mjesta kada znači pročitaju u vezi historije islama. I na ovakav način oni su znači upoznati sa tim mjestima. Rabiul Evvel u drugoj hidžretskoj također još jedna borba se desila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio, Hazret Sad bin Muaz je postavljen kao emir Medine i onda je također su otišli da zaustave karavan Kurešija. Umeja je bio vodič tog karavana i 100 znači ljudi je bilo u tom u tom karavanu i 2500 kamila su znači bile u tom karavanu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao to mjesto, ali se nisu suprotstavili ni s kim i onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu. U ovoj ekspediciji je bila bijela znači zastava i Hazret Sad bin Ebi Wakas je nosio nju. Gazva Ušeira u vezi ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao dobio neke novosti da karavan Kurešija i
prolazi i da su Mekanlije znači svo svoje blago dali tom karavanu ili uložili znači. I oni su znači sve te profite htjeli da koriste protiv muslimana u Džemadisani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao iz Medine sa 100-150 ljudi. Kada je stigao u Šira, to mjesto, saznao je da je karavan otišao prije nekoliko dana. U Šira se zove mjesto gdje je između Mekke i Medine. Benu Mutlić pleme tu boravilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao nekoliko dana i uspostavio je znači ugovor mira s njima i onda se vratio u Medinu. Karavan znači koji je pripadao Kurejšijama je bio taj isti karavan znači koji su oni htjeli presresti iz Mekke, a kada se taj karavan vraćao iz Sirije, muslimani su ga znači presreli i tako je bitka na Bedru se desila. Gazba Badrul Ula. Nakon 10 dana posle povratka u Medinu, posle gazve u Šira, Kurz bin Džaber je napao mjesto gdje su oni njihove životinje znači se hranile. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Zaid bin Harsu radijallahu anhu kao emira Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao u dolinu Safvan, kako god Kurz bin Džaber je pobjegao i nisu ga stigli. I ovo je također poznato kao Badrul Ula. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu posle toga. U Siratul Halebija kaže se da je to Badrul Ula zbog toga što su muslimani znači dospjeli do tog mjesta koje je blizu Bedra. U vezi Kurz bin Džaber, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu piše ovo što je uradio Kurz bin Džaber nije kao neki mali beduinski znači napad. On je zaista to učinio zbog Kurejšija da napadne na muslimane. I specifično je došao da znači napada narod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali kada je stigao i vidio kako su muslimani znači oprezni, onda je ukrao nekoliko kamila i pobjegao je. I ovo je bio još jedan znači pokušaj Kurejšija da naškode muslimanima. Također trebamo zapamtiti da je muslimanima tad prije dosta toga data dozvola da se mogu boriti protiv nevjernika. I oni su zbog svoje odbrane, samoodbrane, znači počeli da radi ovako odbradbene planove. Ali dotad nisu, znači još u Medini im niko nije nešto naškodio, ali kada je ovaj beduin pokrao znači njihove kamile, to je bio znači povod. I iako možemo da vidimo da su uvijek nevjernici bili ti koji su znači tražili borbu. Ekspedicija Abdullaha bin Džahaša radijallahu anhu, to se desilo prema Nahli. U vezi ovoga je zapisano u Redžepu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abdullaha bin Džahaša radijallahu anhu i 8 muhadžira. Niko od ensarija nije bio među njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao pismo i rekao da ga otvore nakon 2 dana znači putovanja, da ga mogu otvoriti to pismo i da trebaju da slijede šta im je naređeno. Kako god, kada pročitaju pismo, ako se on ne slože s tim, kogo se ne složi s tim, ima dozvolu da se vrati. I Abdullah bin Džaš posle 2 dana putovanja je pročitao to pismo
U njemu je bilo napisano kada otvorite i pročitate moje pismo, trebate da nastavite svoj put do Nahle, to je između Tajfa i Mekke. I tu trebate znači da posmatrate šta Kurešije rade i odmah da nas informišete u vezi toga. Hazreti Abdullah bin Džaš kad je pročitao ovo pismo, on je rekao, čuo sam kao i poslušao sam tim uputama, i onda je rekao svojim drugovima, rekao je znači meni je naređeno da idem u Nahlu i da posmatram šta ovi Kurešije rade, ali mi je također naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da vas ne smijem natjerati da nastavite. Onda koji žele da postanu šehidi neka krenu sa mnom, ako god želi da se vrati nek ide nazad. Znači oni su svi se složili da idu naprijed. Hazret Sad bin Abi Vakas i Utba bin Gazvan su tada izgubili svoje znači kamile i oni su izostali dok su tražili te kamile. Ostatak njihovog znači karavana je išao naprijed. Tu su sreli kurešijski karavan. Omer bin Hazram je bio među njima. Kurešije se tad uspaničili. Hazreti Ukaša bin Mehzen je tad izašao pred njima. Pred njih, i on je tad obrijao znači svoju glavu i oni su rekli kao ne trebamo se njih bojati, oni idu samo kao na umru. Muslimani su se znači tada dogovarali jer je bio zadnji dan mjeseca Redžepa i onda su rekli ako ih znači ubiju, to će biti znači protiv pravila svetog mjeseca, a ako budu čekali onda će neprijatelji otići u znači dostići do svetog mjesta i opet znači neće moći ništa. I oni su se dogovorili znači da napadnu taj karavan. Svi detalji su znači u vezi ovog događaja spomenuti dok sam spominjao ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tada Waqt bin Abdullah Tamimi je znači ispalio strijelu i ubio je Omara bin Hazramija. Muslimani su znači zarobili dvojicu, a jedan je pobjegao. Onda Abdullah bin Džahaš je priveo tu dvojicu zarobljenika i kamile i ratni plijen i doveo je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Abdullah bin Džahaš stigao u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odmah rekao: ja ti nisam naredio da se boriš u svetom mjesecu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je smjestio i kamile i te zarobljenike i znači nije htio da uzme ništa od tog plijena. I neki govore da je to znači misija ovih koji su otišli na tu ekspediciju bila da kao pljačkaju i to je totalna laž, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odbio sve što su oni donijeli tada i smatrao je ovo lošim. S druge strane, Kurešili su se žalili da su muslimani prekršili znači pravilo svetog mjeseca. Omer bin Hazram je znači bio poglavica i također je bio prisan prijatelj Utba bin Rabija, koji je jedan od glavnih poglavica Mekke. I onda Kureši su bili znači uzrujani posle ovoga i onda su još više željeli da napadnu Medinu. I znači zbog ovoga, najviše zbog ovoga, bitka na Bedru se desila. Ovaj znači incident je za diskusije i muslimana i nemuslimana. Često se znači diskusuje u vezi ovoga i onda je Allah dželešanu objavio sljedeći ajet. Prijevod glasi: pitaju te u vezi borbe u svetom mjesecu, reci veliki prekršaj je boriti se u svetom mjesecu.
Znači, oni te pitaju o borbi u svetom mjesecu, reci im borba u njemu je veliki grijeh, ali odvraćati ljude od Allahovog puta i poricati njega i zaustavljati ljude od Mešćidil Harama i istjerivati njihove ljude veći je grijeh kod Allaha, a smutnja je gora od ubijanja. A oni neće prestati da se bore s vama dok vas ne odvrate od vaše vjere ako mogu. Ako god se od vas odvrati od svoje vjere i umre kao nevjernik, bit će onaj čija će djela propasti na ovom svijetu i na budućem. To su ljudi koji su stanovnici vatre i u njoj će dugo boraviti. Allah Đelešanhu je znao koji je cilj nevjernika prema muslimanima i zbog ovoga Allah Đelešanhu nije pokazao nezadovoljstvo u objavljenim ajetima i dokazano je kroz historiju da su Kurejšije u svetom mjesecu radili toliku propagandu neprijateljstva prema muslimanima i više su bili aktivni u toku svetih mjeseci zato što mnoge grupe su dolazile u Meku. I bez ikakve sramote oni bi mijenjali svete mjesece kako njima to bi odgovaralo. I ovako ovo je donijelo neki smiraj muslimanima. I tada su dvojica Kurešija došli da izbave svoje zarobljenike u Medinu, ali Sad bin Ebi Vekas i Utba nisu se bili još vratili i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio svjestan koliki je risk da oni mogu da budu uhvaćeni od Kurešija i da ih oni ne bi sačuvali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da neće da ove oslobodi dok se ova dvojica muslimana ne vrate. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada se moji ljudi vrate u Medinu, onda ću ja osloboditi vaše. Čim su se oni vratili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oslobodio ove zarobljenike. Gazva Bedru Kubra, Jaumul Furkan se ova borba u Kur'anu spominje. Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu kaže Furkan, razdvajanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili izdvajanje se desilo na u bitci na Bedru kada su najgori neprijatelji islama bili ubijeni i muslimani su dobili pobjedu. Na drugom mjestu Halifatul Mesih prvi radijallahu anhu dok je definisao Furkan rekao je učio sam iz Kur'ana ili spoznao sam da je Furkan kao jedna velika pobjeda i to je kao rezultat da se kičma nevjernika i sva snaga njihova prelomi i ovo se zaista desilo u bitci na Bedru i o Bedru Sani se kaže ova bitka, Bedrul Kubra, Bedrul Uzma i Bedrul Kital. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da se Ebu Sufjan vraća sa kurejšijskim karavanom iz Sirije sa hiljadom kamila, imali su veliko bogatstvo kurejšijsko i to je bio ogroman karavan i kogod je imalo zlata, oni su uložili u ovaj karavan od Kurejšija i ovaj karavan je imao 30 ili 40 muškaraca, dok drugi hadis prenosi da ih je bilo 70 i da je tamo bio isti karavan koji je prije otišao nego što je poslanik stigao u to mjesto kada su oni putovali iz Mekke. U Džemadel Ula ili
Džemadul Ahir, drugoj hidžrskoj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo. I kada je saznao da se karavan vratio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao muslimane da idu s njim, znači, i rekao da oni imaju, znači, veliko bogatstvo na tom karavanu i rekao idite i možda vam Allah podari ratni plijen. I oni koji često, znači, ovo pripisuju kao jednu optužbu i koji govore da su muslimani počeli da pljačkaju one karavane koji su putovali prema Medini. Ovo su, znači, tvrdnje koje se proizvode iz nedostatka znanja ili ljudi koji su jednostavno nepoznati sa tom historijom islama i uvjetima rata u tom vremenu. I to što su oni presreli taj karavan uopšte nema nikakve loše strane u vezi toga. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb spominje ove detalje radijallahu anhu u svojoj knjizi Pečat poslanika. Rekao je kada su presretali karavane, to uopšte nije bilo nešto što ljudi trebaju da optužuju. Ovaj karavan je, znači, nije bio samo obični karavan. Znači, svi Kurejšije, muškarci i žene su imali svoj uloženi novac u tome karavanu i svi su rekli da profite će koristiti da se bore protiv muslimana. I historija nam pokazuje da su zaista taj novac ili zaradu uložili u pripremama za bitku na Uhudu Kurejšije. I onda je bilo vrlo važno da ovo bude kao jedan taktički presretanje njih. I bilo je vrlo važno da se presretnu jer su to bili naoružani karavani koji su prolazili blizu Medine i muslimani su uvijek, znači, bili u nekom vanrednom stanju. Još jedna stvar, šta su ovi karavani radili, gdje bi god, znači, kroz koje mjesto bi prolazili, oni bi radili propagandu protiv muslimana. I zbog ovoga sve više i više muslimani su padali u opasnost. Znači da se oni zaustavljaju, to je bio jedna samo odbrambena strategija za muslimane. I četvrto, Kurejšije su najviše živjeli od ovih karavana i da bi, znači, ih i finansijski potresli, onda zaustaviti ove njihove karavane je bilo vrlo važno i neophodno. Da bi se oni, znači, prisilili da ne ratuju i da potpišu ugovor mira s muslimanima. I na današnjici neke nacije daju, znači, sankcije drugima, ali na vrlo loš način. I tada u to vrijeme ovo je bilo kao jedna sankcija za Kurejšije. Dalje, zaustaviti ove, znači, karavane nije bilo da ih pljačkamo ili slično, kao što u Kur'anu stoji. Ovo nije bilo upućeno ili urađeno radi što su oni jedva čekali da opljačkaju te karavane. To je bilo zaista urađeno da se zaustavi njihov napredak. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao po Hazreti Talhu bin Ubejdillah i Hazreti Zaid bin Sir da saznaju u vezi ovog karavana. I dok su oni vratili sa te istraživanja i kad su se vratili, znači, u Medinu, saznali su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već otišao. I onda su oni također krenuli na Bedr. Ali su ga opet sreli kada je već bitka na Bedru bila završena.
i zbog toga oni nisu učestvovali u bitci na Bedru, ali kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao jedan dio ratnog plijena. S druge strane, Ebu Sufjan je također dobio novosti od svojih, znači, izviđača i bilo mu je rečeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo sa svojom armijom da napadne njegov karavan i onda ga je Ebu Sufjana informisao kao njegov taj informer da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači istraživao i nadgledao i znao u vezi njegovog tog karavana i da znači zna njihov svaki korak i Ebu Sufjan je tad bio zaista zabrinut i platio je ovom čovjeku Zamzamu da ide u Meku i rekao je da informiše Mekanlije da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ljudi su krenuli prema njihovom karavanu. Poslije toga Zamzam je otišao brzo u Meku i donio poruku njima i on je znači prema tradiciji Arapa počeo glasno da ide kroz ulice i govori o ljudi Mekke. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi znači su krenuli da se bore protiv vas i idite i borite se protiv njih. Ebu Sufjan je znači nastavio da dobija izvještaje u vezi muslimana i vješto ih je izbjegavao, tu muslimansku armiju. Kada je došao na izvor, znači na Bedru, pitao je da li iko dolazi. Rečeno mu je da su dvojica ljudi došli i kao blizu vode i zavezali svoje kamile. I Ebu Sufjan je otišao gdje su te kamile bile svezate i onda je prema njihovom izmetu zaključio da su to bile znači kamile iz Medine i to je poznao po kao hrani koju su te kamile jele i rekao je ovo je hrana iz Jasreba i znači da ljudi iz Medine su blizu. I onda je Ebu Sufjan znači nekako brzo proveo taj karavan i otišao sa Bedra. U vezi ovoga incidenta postoji jedan san od Atika bin Abdul Mutalib i ovo je zaista istiniti san. Atika bin Abdul Mutalib je bila tetka znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem i majka Umi Salama radijallahu anha. U vezi prelaska njenog na islam u dva hadisa se spominje. Prema mnogim hadisima da je ona, kaže se da je prihvatila islam, ba mnogi također da nije, govore. 3 dana prije nego što je stigao Zamzam kojeg je poslao Ebu Sufjan, ona je sanjala san koji je preplašio. Pozvala je svog brata Abasa bin Abdul Mutaliba. Rekla je, dragi brate, tako mi Boga, sanjala sam sinoć. Prestrašena sam znači od tog sna i bojim se da će velika znači iskušenje zadesiti tvoj narod i ovo drži kao tajnu. A prema drugom hadisu kaže se da je rekla, prenosi se da je rekla, ako mi znači iskreno ne obećaš da nećeš reći ovo nikome, onda neću ti reći u vezi mog sna, jer ako Kurešije saznaju koji je moj san, oni bi znači bili protiv njih. Hazreti Abbas joj je obećao da neće to
znači govoriti nikome i pitao ju je šta je sanjala. Ona kaže sanjala sam da je čovjek došao na kamili i znači došao u Meku i on je punim glasom govorio o ljudi idite u mjesto gdje ćete biti kao poklani i to kao za 3 dana će se te desiti. Ona kaže vidjela sam ljude kako se kupljaju oko njega. Onda je on znači došao i ušao u Kabu. Ljudi su ga pratili. Ona kaže onda ga je njegova kamila odvela na vrh Kabe. Onda ona kaže rekao je o ljudi idite na mjesto pokolja za 3 dana. Onda kaže njegova kamila ga je odnijela na najveći dio neke planine Ebu Kubes koja se nalazi istočno od Mekke. I onda je opet govorio glasno i uzeo je veliku stijenu i znači otkolebala se niz strmo. Kada je sišla znači na dno, na ravan predio, razbila se u male znači kamenčiće i kao nije ostala ni jedna kuća u Meki gdje malo to kamenje nije je obasulo. Kad je čuo ovo, Hazreti Abbas je rekao Hazreti Atika, tako mi Boga, ovo je vrlo važan san, drži ovo kao tajnu. A onda je Hazreti Abbas otišao od Hazreti Atike i sreo je Velida bin Utba, koji je bio njegov prijatelj, iako je obećao da neće reći nikome. On je ispričao ovaj san Velidu i nije rekao je nemoj reći nikome, ali kada se nešto znači izađe na vidjelo, onda se to ne može sakriti. Velid je onda rekao to svom ocu Utbi i tako ovaj san se znači proširio mnogima u Meki. I mnogi su pričali u vezi ovoga. Ebu Džehl je bio tu i rekao mu je kada završi on svoj tavaf da dođe i da ga vidi. I onda je rekao kad je završio, rekao je o Abbas, otkad ženski poslanici se znači pojavljuju. Pitao sam ga šta misli s tim. Kao čovjek od vas je tvrdio da je poslanik. A sada i žene vaše tvrde da su poslanici. I kakav je to san koji je Atika vidjela? Sanjala. Hazreti Abbas je rekao koji san? Ebu Džehl je ponovio taj san koji je ona ispričala. Ebu Džehl je rekao čekat ćemo 3 dana pa ćemo vidjeti da li će se ovo kao obistiniti. I rekao je ako se to desi u redu, a ako ne mi ćemo napisati na Kabi da ste vi najveći lažovi u cijelom kao Arabiji. Abbas prenosi, tako mi Boga ja sam morao njemu reći da to Atika nije vidjela nije sanjala taj san. Hazreti Abbas kaže otišao sam s tog skupa i kada sam došao kući sve žene iz Benu Mutalib plemena su došle i one su rekle da znači taj loši čovjek priča u vezi naših ljudi, sada je počeo u vezi žena i kao ti ništa nisi poduzeo i slušaš ga i ne govoriš mu da je znači gdje je tvoja čast, pitale su ga i na ovaj način one su ga znači uzbudile i Hazreti Abbas kaže i rekao je da zaista sam uradio nešto što je loše i otiću kod njega ako išta kaže nešto protiv ili ako ništa kaže on ovako nešto slično onda ću zaista ga dokrajčiti. Hazreti Abbas dalje kaže 3 dana poslije otišao sam iz svoje kuće i bio sam vrlo ljutit i htio sam kao da se osvetim za taj dan
I kada sam stigao do Kabe vidio sam Ebu Džehela koji je bio vrlo mršav i oštrog znači jezika. Hazreti Abbas dalje kaže i otišao sam kod njega da mi kaže nešto poput šta je govorio ranije i da tako mu se mogu osvijetiti kako god. Vidio sam Ebu Džehela kako trči prema vratima Kabe. I onda sam rekao šta je s njim da ga Allah kazni, znači šta se desilo s njim, da li on bježi od mene, da mu nešto ne kažem, kako god. Činjenica je bila da je on čuo Zamzam bin Amr kojeg je poslao Ebu Sufjan kako znači govori Mekanlijama. Ja ga nisam znači čuo. Zamzam je znači išao kroz i on je osjekao uši kameli i skinuo svoju majicu i govorio je, nabrajao je kao karavan, karavan. Drugim riječima znači tražio je da sačuvaju karavan i rekao je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegove ashabi napali taj njihov karavan. I rekao je požurite njima u pomoć, ali ne vjerujem da ćete biti brzi dovoljno da im pomognete. Abbas dalje govori da oba dvojica smo postali vrlo zauzeti ovim da se nije nam ni naupalo šta se desilo ranije. Zabilježeno je kada su Kurejšije čuli Zamzama ovo da govori da su odmah počeli da pripremaju svoj narod za borbu. Rekli su da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi kao ashabi misle da je ovo karavan kao Ibn Hazramija. Ovo nije, tako nam Boga kao oni će saznati da to nije to. Oni su govorili u vezi tog karavana o kojem sam ranije govorio kada su muslimani ih napali i kada su ubili Ibn Hazrami i zarobili ovu dvojicu. I oni su se znači tada zaista spremali punom snagom i ako nisu mogli sopstveno učestvovati, ona bi platili nekome da ide i da se bori. Jedan od njihovih poglavica je rekao da li ćete vi dozvoliti Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i ashabima koji su se znači odmetli od naše vjere i ljudima iz Medine da zarobe naše kao naše blago. Dalji detalji kako su se nevjernici spremali za ovu borbu će biti spomenuti u budućnosti ako Bog da. सबके साथ जाने पर तैयार हो गए कि रास्ते से वापस आ जाएंगे। जंग के लिए कुफार की तैयारी और रवानगी की मज़ीद तफसील जो है और इसके वाक़यात हैं इंशाल्लाह आइंदा बयान होंगे। काफ़ी तफसीली बात है। الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر